Gledate pregled nedelje emisiju koja se bavi aktuelnostima koje su obilježile prethodnu sedmicu. Kako koalicija Crno na bijelo i opozicija do 15. februara u ponoć nisu podnijeli inicijativu za sazivanje vanredne sjednice, lider Prave Crne Gore Marko Milačić pozvao je potpredsjednika Skupštine Strahinju Bulajića da ne saziva sjednicu bez dogovora sa parlamentarnom većinom. URA je i ove sedmice nastavila pregovore oko manjinske vlade, iako jedino demokrate nisu pozvane na razgovor, tako da oni nastavljaju sa protestima, a Demokratski front najavio je blokade gradova. Vladajuća koalicija Crno na bijelo i opozicija do 15. februara u ponoć nisu podnijele inicijativu za sazivanje vanredne sjednice na kojoj bi se birao novi šef parlamenta. Stoga je poslanik Marko Milačić kazao da se nisu stekli uslovi za održavanje sjednice jer bi to značilo prekrajanje izborne volje građana. Nemamo elementarnih, legitimnih političkih uslova da se sazove sjednica Skupštine koja treba da bude rezultat dogovora parlamentarne većine od 30. augusta, dakle 41. poslanika, i sve drugo, sazivanje Skupštine bez obezbeđivanja saglasnosti upravo ove većine, bilo bi učešće u prekrajanju izborne volje građana, s obzirom da mi imamo situaciju da je i vlada i predsjednik Skupštine, gospodin Aleksa Bečić, da su oni srušeni mimo volje građana. Milačić je pozvao potpredsjednika Skupštine Strahinju Bulajića da bez saglasnosti parlamentarne većine ne zakazuje sjednicu. Ja i sada pozivam uvaženog mog kolegu Strahinju Bulajića, VD-a predsjednika Skupštine, koji ima sve nadležnosti kao i predsjednik Skupštine do izbora novog predsjednika Skupštine, da bez saglasnosti konstituenata, ponavljam, parlamentarne većine 30. augusta, pozivam da se ne zakazuje ta sjednica, jer bi se na taj način potpuno direktno utro put izboru nelegitimnom, a po meni i nelegalnom. Milačić je dodao da svi imaju takva očekivanja od potpredsjednika Bulajića kao i Demokratskog fronta. Iako pregovori o formiranju manjinske vlade idu u dobrom pravcu, građanski pokret URA bi želio da taj proces bude brži i efikasniji, izjavio je za našu televiziju potpredsjednik tog pokreta Filip Adžić. No, kako je rekao, imaju razumijevanja za političke subjekte koji imaju svoje procedure. S druge strane, razumijemo i kolege iz drugih političkih subjekata koji imaju svoje procedure, način odlučivanja, konsultacije sa svojim odborima, sa glavnim odborom, i u tom dijelu ćemo im ostaviti dovoljno prostora da i oni odluče i donesu pravu odluku bez bilo kakvih pritisaka i da nekako zajednički dođemo do najboljeg rješenja za Crnu Goru. Mi jesmo razgovarali i o strukturi te buduće vlade, ali prije svega smo razgovarali o programskom djelovanju buduće evropske vlade. Dakle, ono što je za sada usaglašeno je da je ključni prioritet te vlade evropski put Crne Gore, deblokade institucija, nastavak ekonomskih reformi, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije i svakako ta izborna reforma koja bi trebala da omogući bolje i vjerodostojnije izražavanje, kako danas sve češće čujemo, narodne volje u Crnoj Gori. Ali kada govorimo o tim resorima, svakako da je zanimljivo da mi već razgovaramo o poboljšavanju efikasnosti resora koji do sada su pokazali određeni zastoj u svom djelovanju. Ima nekih promjena, ali u svakom slučaju o konkretnim imenima nije smo razgovarali. Partije jesu dostavile, jeste razgovarale i ponudile određena imena, to jeste ljude koji bi bili najpogodniji, najkompetentniji za određene resore, ali još uvijek nije bilo raspodjele tih resora. Demokrate su koncept manjinske vlade okarakterisale kao antidemokratski, saopštio je poslanik Danilo Šaranović. Najbolji, rekao bih, najmjerodavniji sud o konceptu manjinske vlade, ovakvom konceptu kako ga je predložila građanski pokret URA, ovih dana su dali građani Crne Gore, naročito desetine hiljada građana koji širom Crne Gore, dakle maltene
u svim opštinama jasno saopštavaju stav da su protiv prekrajanja izborne volje građana, odnosno da su protiv izdaje i protiv prevare kakva je sakrivena u ovakvom konceptu manjinske vlade. Šaranović objašnjava zbog čega takva vlada predstavlja prekrajanje izborne volje. U društvu u ovom trenutku postoji konsenzus da je svih 208.000 građana koji su na izborima 30. avgusta 2020. godine glasali za tri pobjedničke liste, bila da oni koji su danas u opoziciji budu u opoziciji, odnosno da nakon 30 godina konačno demokratski prohodamo kao mlada demokratija i izgubimo status jedine zemlje u Evropi koja nije promijenila vlast na izborima. Prevarna vlada brani se na prevaran način, pojašnjava Šaranović. Demokratska partija socijalista neće učestvovati u samoj vladi. Pa potpuno je jasno. U čemu se u stvari krije prevara. Dakle, niko neće očekivati da, na primjer, Petar Ivanović ili Branimir Gozdenović budu ministri u toj manjinskoj vladi. Ali bi ta vlada bila izabrana njihovim glasovima. Prohodnost svakog akta te vlade, svakog zakona koji bi ta vlada predložila, zavisili bi upravo od glasova pomenutih ljudi, odnosno od svih poslanika Demokratske partije socijalista. Demokrate zaključuju da će manjinska vlada funkcionisati na daljinsko upravljanje DPS-a. Naručilac posla je DPS, dok je ura izvođač radova, tvrdi Šaranović. Demokratska Crna Gora organizovala je u Podgorici protest protiv najavljenog formiranja manjinske vlade. Građani su se okupili preko puta Hrama Hristovog Vaskrsenja pod sloganom Ustani, odbrani, pobijedi. Nema te kiše, nema tog vjetra, nema te neprilike koja može nas zaustaviti u odbrani izborne volje građana, u odbrani dostojanstva, u odbrani demokratije, u odbrani Ustava i volje naroda. Jer tamo gdje ne stanuje volja naroda, tamo gdje se ne pita narod, tamo gdje se ne poštuje narod, tamo gdje se ne afirmiše narod, tamo vladaju i stanuju anarhija, kriminal, korupcija i degradacija sistema vrijednosti. Jer Crna Gora nikada više ne smije da živi u podjelama, u mržnji, u bratoubilaštvu. Crnoj Gori trebaju pomirenje, sloga, ekonomski prosperitet, pobjeda nad kriminalom i korupcije, srećna budućnost ove djece, ove mladosti i njihove i naše zajedničke budućnosti. Poslanik demokrata Momo Koprivica pozdravio je odlazak sa funkcije glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, ali istakao da, aludirajući na lidera ure Dritana Abazovića, nema većeg političkog licemjerstva nego pohvaliti se smjenom Katnića, a rušiti vladu sa Demokratskom partijom socijalista. Koprivica je na konferenciji za novinare kazao da demokrate nijesu razgovarale sa urom, te ponovio da neće imati konsultacije sa bilo kim, dok im ne daju garanciju da neće sa DPS-om. Očigledno je poslije razgovora sa DPS-om, gospodin Abazović nudio manjinsku vladu. Poslije razgovora sa SD-om nudi tehničku vladu. Sve je probano. Ostaje još samo da predloži izmjenu Ustava i da svoj politički naum, da 4 poslanika sastavljaju vladu, dovrši i sa tim da i 4 biraju. Šta je bit i šta je suština? Što je ustavno-pravno obilježje i pravno-političko obilježje tehničke vlade? Onaj ko pomene tehničku vladu, taj automatski isključuje političare iz nje, ako želi istinski koncept tehničke vlade. Tehnička vlada služi za pripremu izbora, a ne da pripremi jednu ili više stranaka koje u njoj učestvuju za njihov izborni rezultat. Predsjednik Socijalističke narodne partije Vladimir Joković u emisiji Link Radija Crne Gore kazao je da nikakvu saradnju sa DPS-om ta partija ne želi, kao ni vladu u kojoj će biti DPS. Ako bi se formirala nova vlada, mi se zalažemo, i to uvijek govorimo, formiranje nove vlade u okviru 41 poslanik parlamentarne većine. Što u ovome trenutku, meni se čini iskreno da su vrlo, vrlo, vrlo male mogućnosti. Na pitanje da li im je prihvatljivo da budu u manjinskoj vladi, a da ih podrži DPS, Joković odgovara. Ako mi sa tim možemo ostvariti
sve svoje programske, ideološke i državne i nacionalne interese. Nas ne interesuje apsolutno drugo ništa. Joković je kazao da će glavni odbor Socijalističke narodne partije donijeti konačnu odluku, te da on kao predsjednik partije neće na nju uticati. Ne može predsjednik SNP-a da donese takvu odluku. Ne može ni predsjedništvo, ne može ni izvršni odbor. Takvu odluku donosi glavni odbor sa dvotrećinskom većinom. Mi smo ozbiljna partija i ozbiljni ljudi. I mi za takve odluke ovih dana obilazimo glavni odbor za eventualno pod striktno određenim uslovima pod kojim bi SNP mogao biti dio neke buduće nove vlade. I ovdje, znači dio neke buduće nove vlade. Kako odluči glavni odbor i kako sa terena naši glasači kažu, takva će odluka SNP-a biti. Lider SNP-a dodaje da je odluka glavnog odbora za njih Sveto pismo i poručuje da SNP nije nikoga izdao. To što neko od nas traži, posebno oni neki pojedinci, neke partije koje su tek nastale ili nastale za EPP nekog pojedinca ili za egzistenciju pojedinaca ili nekih manjih grupa, to nas apsolutno ne interesuje. Mi smo najutemeljenija i najduža partija sa najdužim stažom u borbi protiv za promjene u Crnoj Gori. Promjene su se desile 30. augusta i mi na tim promjenama želimo da donesemo građanima apsolutni boljitak. Na pitanje da li SNP u budućoj vladi namijenjena uloga dekora kao partije koja je građanska, ali i partije koja štiti interese Srba, Joković kaže da SNP-u niko ništa ne može da namijeni. SNP sam određuje svoju sudbinu. Dakle, da li će u nekoj novoj vladi učestvovati ili ne učestvovati SNP, zavisit će od procjene SNP-a, da li ima smisla i da li se mogu postići rezultati koji su isključivo su povezani sa programskim ciljevima SNP-a. Ako bi u toj vladi SNP uspio i nikad ne bi bio dio ni jedne vlade koja bi imala bilo šta protiv Srpske pravoslavne crkve, bilo šta protiv srpskog jezika. Joković je kazao da nije išao kod patrijarha Porfirija kako bi obećao potpisivanje temeljnog ugovora, ali ipak dodaje da ne bi bio u vladi kojoj nije prioritet potpisivanje tog dokumenta sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Pokret za promjene neće učestvovati u bilo kakvim pregovorima ako poslanici DPS-a predlože Dritana Abazovića za mandatara, kazao je lider tog pokreta Nebojša Medojević i naglasio da ukoliko budu suočeni sa zloupotrebom volje građana, nema drugog metoda osim protesta. Pokret za promjene neće učestvovati ni u jednom projektu iza koga stoje potpisnici iz Demokratske partije socijalista. Dakle, ukoliko poslanici DPS-a zajedno s Urom predlože Milu Đukanoviću Dritana Abazovića kao mandatara, to će za nas u pokretu za promjene biti predlog mafije. DPS mafije i mi nećemo učestvovati uopšte ni u pregovorima, ni u razgovorima. Niko iz pokreta za promjene neće ići na konsultacije sa predsjednikom države, ako bude taj predlog. Ako bude predlog za nekog mandatara koji će biti rezultat dogovora aktuelne većine svih 41 poslanik, naravno će pokret za promjene učestvovati u svim aspektima. Ako nema dogovora o vanrednim izborima i o načinu kako da se organizuju tu izbori, ako budemo suočeni sa brutalnom zloupotrebom izborne volje građana i političkim inženjeringom u demokratskom arsenalu, evo da ja upotrebim ove militarističke termine Dritana Abazovića, u demokratskom arsenalu metoda nemate drugog metoda osim protesta. Demokratski front planira da organizuje proteste blokadom protiv izdaje, kojim bi bili blokirani izlazi iz velikog broja crnogorskih gradova, saopštio je za Radio Crne Gore poslanik Jovan Vučurović. Ističe i da su danima pokušavali da smire strasti i pronađu rješenje unutar parlamentarne većine da se kroz dogovor sačuva izborna volja. Očigledno je da ne postoji želja da se na taj način izađe iz ove situacije, pa će se zato blokadom Crne Gore spriječavati izdaje i prodaja narodne volje od 30. augusta, kazao je Vučurović. Ujedinjena Crna Gora izašla iz kluba Demokratskog fronta. U narednom periodu nastupaće samostalno. Da bi partije mijenjale društvo, moraju se i same mijenjati, kazao je za našu televiziju lider Ujedinjene Goran Danilović. Ujedinjena Crna Gora napušta klub Demokratskog fronta tako da će u narednom periodu nastupati samostalno, rekao je lider te partije Goran Danilović. Odložili smo je, bili smo je planirali za 16. januar ove godine u skladu sa našim internim stranačkim aktima, sa statutom. Međutim, zbog pandemije, zbog nemogućnosti da se sastanemo, pošto
imamo oko 400 skupštinara iz cijele Crne Gore, odložili smo za 13. mart i to je nešto što je prosto dio našeg plana za budućnost. Juče smo saopštili da mi našim prijateljima iz koalicije za budućnost Crne Gore, koja nažalost nikada nije imala svoj klub u parlamentu, dakle, našim prijateljima iz Demokratskog fronta želimo svako dobro. Od sada će ta partija samostalno graditi svoj put koji će biti pojačan, kazao je naš sagovornik. Od one prvobitne ideje koja nas je vodila u predizbornoj kampanji 20. godine i koja je kulminirala velikom istorijskom pobjedom 30. augusta, u tom smislu se nema za čime mnogo žaliti, zbog toga što, rekoh, nije nikad ni profunkcionisala koalicija, izuzev potom na nekim lokalnim nivoima samo imenom, ali suštinski, organizacijono, ne. Pogriješili smo, ja bar tako vjerujem. To je bio jedan politički brend u usponu, nije dobio šansu. Moguće da je i to jedan od razloga zbog kojih smo danas ovdje gdje jesmo, zbog kojih nije uspjela ni vlada koju je trebalo dominantno da čini koalicija za budućnost Crne Gore. Danilović kaže da nema vremena za žaljenje. Mi vjerujemo da se pred nama otvaraju neke nove priče. Ujedinjena Crna Gora ima svoju politiku. Jednom smo sebi dopustili da iščekujući koaliciju i spremajući za koalicioni nastup ne budemo uopšte pozvani, a potom zakasnimo da predamo dokumentaciju neophodnu za samostalno prijavljivanje na izborima, mislim na Herceg Novi, i poslije toga sebi takvu vrstu luksuza sigurno nećemo dopustiti. Već smo u Mojkovcu pokazali da imamo i svoj put i svoju politiku u nevjerovatno jakoj konkurenciji između koalicija i stranaka iza kojih su stajale i politička moć i sjajna organizacija, pa rekao bih i dovoljno novca. Mi smo osvojili nama dragocjenih i velikih 6%. Mislim da to skorije se nije desilo da jedna stranka koja je od konkurencije uglavnom gurana sa političke scene. Lider Ujedinjene objašnjava da će ta partija graditi svoj put i na državnom nivou. Ako partije žele promjene u društvu, moraju same da se mijenjaju, poručuje Danilović. Nakon što je predsjednik države Milo Đukanović vratio Skupštini zakon o lokalnoj samoupravi, naša redakcija o tome razgovarala je sa predstavnicima nevladinog sektora i akademske zajednice. U Centru za demokratsku tranziciju pozdravljaju odluku predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića da vrati Skupštini dopune zakona o lokalnoj samoupravi na ponovno odlučivanje. No s obzirom na to da predsjednik mora potpisati zakon u slučaju da i drugi put bude izglasan u parlamentu, pitanje je, kažu u CDT-u, da li će ipak izbori u Beranama i Ucinju biti odgođeni. Krajnju odluku o odlaganju izbora može doneti predsjednik ukoliko dođe do ponovnog izglasavanja ovih izmjena zakona u parlamentu. Mi se nadamo da do toga neće doći i da će institucija predsjednika biti jedna brana demokratskim pravilima i vladavini prava u Crnoj Gori. U CDT-u ocjenjuju da pokušaj da se izbori odgode izmjenama zakona o lokalnoj samoupravi predstavlja nedemokratski presedan i nezakonit čin, te da moramo imati snažne institucije i pravne barijere kako bi se izborni proces zaštitio od manipulacija. Najbolje političku scenu i krizu u Crnoj Gori oslikava to da su partije povodom ovog zakona glasile na jedan način, a tek par mjeseci unazad po ovom pitanju imali potpuno suprotne stavove. Znači, oni su, to je na snazi jedan politički oportunizam gdje oni u zavisnosti od svojih potreba i nekih političkih interesa menjaju i svoje mišljenje i svoje odluke tako kako im odgovara. Profesor Đorđe Blažić također smatra da se izmjenama zakona ne može predvidjeti objedinjavanje izbora u jednom danu, jer su izbori u Beranama i Ucinju već raspisani. Dejstvo zakona koji bi propisao, on bi onda morao da propiše izričito ovlašćenje predsjedniku da to radi. Ako zakon to ne propiše, ne može predsjednik da radi to nikako. Samo što se mene tiče, pravno ne. Blažić podsjeća i da se zakon ne može retroaktivno primjenjivati. Retroaktivna primjena zakona je vrlo jasno definisana 147. članom Ustava. Prvi stav, zabranjena je retroaktivna primjena. Zabranjena. Drugi stav, izuzetno je retroaktivna primjena dozvoljena, ali pod kojim uslovom? Da se u postupku donošenja zakona, pazite, Skupština mora da utvrdi javni interes za retroaktivnu primjenu zakona.
zbog javnosti. U Centru za demokratsku tranziciju objašnjaju da je jedini način za omogućavanje održavanja izbora u jednom danu izmjena zakona o izboru odbornika i poslanika, što je posao odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu. Odbor je pred kraj prethodne godine aktivno počeo da radi na izmenama zakona. Većina partija se slaže da lokalne izbore treba objediniti i održati u jednom danu, ali će to biti, ukoliko se dese izmene zakona o izboru odbornika i poslanika, to će onda biti novo zakonsko rešenje koje zahteva kvalifikovanu većinu u parlamentu. Odluka parlamenta da ovako na jedan poprečen način pokuša da odloži lokalne izbore predstavlja gaženje odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog zakonodavstva. Podsjetimo, lokalni izbori u Beranama i Ulcinju zakazani su za 27. mart, a dopunom zakona o lokalnoj samoupravi bilo je predviđeno da se odgode i održe zajedno sa lokalnim izborima u maju. Socijaldemokrate inicirale su izmjene zakona o akcizama, što je najavila i vlada Crne Gore. Naši sagovornici tvrde da Crna Gora ima najviše akcize u regionu, ali čak i u odnosu na neke zemlje Evropske unije. Iako se više puta inicirala izmjena zakona o akcizama kako bi u slučaju rasta cijena na tržištu vlada mogla intervenisati, takav predlog do sada nije usvojen. Kolege poslanici nisu glasali za ovaj taj zakon, jer je taj zakon u jednom članu eksplicitno govorio da će se smanjiti akcize ukoliko dođe do drastičnog povećanja cijena nafte i naftnih derivata, ali takvi šansi za pomoć građanima i privredi je bilo i u prethodnom periodu. Evo, ja sad samo moram da napomenem da je Crna Gora imala obavezu još iz vremena kada je na čelu vlade bio gospodin Duško Marković, da shodno ugovoru sa energetskom zajednicom obezbijedi tromesečnu rezervu nafte i naftnih derivata. Poslanica Popović kaže da je 2019. godine propuštena šansa koja bi mnogo značila u ovom kriznom momentu. Moram da napomenem da je 2017. godine također u vrijeme vlade Duška Markovića povećana cijena na akcizu za neki 9 centi. 2019. godine ispuštena šansa da se smanje akcize na predlog naših kolega iz SDP-a koji su tada bili opoziciona partija. Sada imamo inicijativu, već je to zavedeno u Skupštini SD-a koji traže da se akcize smanje za 25%. Eto, prosto negdje pitam gdje su bili svih ovih godina dok su bili u vladi, zašto tada nisu glasali za makar tu inicijativu SDP-a i tada bi se svakako rasteretili i građani i privreda. Iako su ovog puta socijaldemokrate podnijeli inicijativu za izmjene, evo kako komentarišu optužbe da dok su bili vlast, ništa nisu učinili kako bi se lakše prevazišla ovakva situacija. Objašnjavam na način da su to dva potpuno perioda koja se ne mogu uporediti. Dakle, mi živimo već godinu i nešto dana u periodu najveće epidemiološke krize koja je zahvatila čovječanstvo, koja je svjetske ekonomije, pa i našu, bacila na koljena. I porediti ovaj period sa bilo kojim prethodnim, mislim da nije u redu. Upravo takav epidemiološki, a nakon toga i ekonomski poremećaj, nalaže inovativnija rešenja. Nalaže potrebu da vlada proaktivno djeluje kako bi zaštitila najširu kategoriju stanovništva. Nadamo se da će ovog puta racija i konstruktivnost pobijediti, kažu naši sagovornici. Sve više se govori o nedostatku zakona o vladi kao i njenim nadležnostima u takozvanom tehničkom mandatu. Za parlamentarni kanal o tome je govorio profesor dr. Đorđe Blažić. Nije to samo, nažalost, nedostatak zakona o vladi. To je nedostatak krucijalnih zakona koje Crnogorski parlament nakon donošenja Ustava 2007. godine morao da donese. I zakon o vladi, i zakon o parlamentu, da ne govorimo i druge zakone o organizaciji državne uprave, zakon o javnim agencijama, zakon o javnim tijelima. Ima tu čitav sijaset sistemskih i posistemskih zakona koje, nažalost, Crna Gora nema. Dakle, mi živimo u jednom provizorijumu, mi ne živimo u jednom pravnom sistemu, izgrađenom pravnom sistemu, nego živimo u jednom državnom provizorijumu. Prema tome, sve do momenta dok se ne raščiste krucijalna pitanja jedne države. Ja ću vas posjetiti samo zbog javnosti više, da ja kad govorim o tome, ja ne govorim o državi Crnoj Gori, jer Crna Gora u pravnom smislu nije država. Uopšte, ne može biti država.
kada nema legitimne i legalne državne institucije. Prema tome, svi ovi nedostaci sistemskog karaktera koji su godinama, molim vas, nije neznanje. Nije tačno da je to neznanje. To je samo loša namjera vlasti. Da ne želi šta? Da ne želi da uredi društvene odnose i da izgradi institucije. I zato ja uporno govorim da je partitokratija kancer crnogorskog društva i crnogorskog pravnog sistema. Dok se ta pitanja ne riješe, nema o čemu da pričamo kad je riječ o državi. Dakle, država se gradi kako se gradi i zna se kao kuća od temelja. A ne, mi nemamo temelj. Mi državu smo pokušavali da gradimo od krova. A ona, kad se radi od krova, onda šta se dešava? Dešava se ovo što se dešava po prirodi stvari, će ona sama da se sruši. I mi to sada gledamo na sceni već godinama. Dakle, valjda ja ne mogu da shvatim da neko u ovoj zemlji Crnoj Gori, samozvani državnici, kako se oni sami sebe zovu, da sjedu i da kažu, gospodo, hoćemo li mi da imamo državu ili nećemo? Dakle, da raščistimo takozvano prethodno pitanje, prejudicijalno pitanje. Treba li nam država ili nam ne treba država? Pa tek onda da idemo dalje. Ono što misle da je Crna Gora donijela ustav Crne Gore da je postala država, to nije tačno. To nije tačno. Ovih dana se čuju različita tumačenja vezana za nadležnost takozvane tehničke vlade. Kakav je vaš stav? I tu se sada otvorilo pitanje. Šta se dešava u crnogorskoj javnosti? Dešava se jedna uobičajena situacija takozvanog razvodnjavanja. Neće da kažu ono što treba da kažu. Uopšte. Kad je riječ o tehničkoj vladi, vladi nacionalnog jedinstva, spasa, nazovite kako hoćete, molim vas. To je takozvana politikanska ili politikološka priča, terminologija. Dakle, mi imamo ustav takav kakav je. Prema tome, ustav poznaje vladu kao izvršno politički organ. I tu je tačka, tu nema dalje diskusije. Ko će da teoretiše, može na okruglim stolovima da teoretiše, ali ne i u primjeni prava. Prema tome, vlada je izvršni organ, njene nadležnosti su utvrđene ustavom, njena pozicija u sistemu podjele vlasti, čeke balans sistema, međusobne kočnice i ravnoteže je da svaka funkcija vlasti kontroliše drugu funkciju vlasti, što mi nemamo u sistemu, odmah da vam kažem, jedan ogromni nedostatak sistemskog karaktera. Prema tome, nema prelaznih, dolaznih, odlaznih i naknadnih vlada i drugih vlada. Postoji vlada. Molim vas, ustav je precizan. 110 i vrlo jasan. Ko hoće sa dobrom namjerom da ga tumači. Vladi kad prestane mandat iz bilo kog razloga koji je propisan ustavom, je li to ostavka premijera, je li izglasanje povjerenja, nepovjerenja, nebitan je razlog, vlada nastavlja sa radom do izbora nove vlade. Tačka, kraj priče. Kad je izbor nove vlade, to je već sljedeća relevantna pravna činjenica. I to je ustav riješio. U 103. vrlo jasno je to rečeno kada se bira nova vlada. To je jedina situacija kada predsjednik, molim vas države, dobija ustavno ovlašćenje da predloži mandatara nakon sprovedenih izbora i konstituisanja skupštine. Tačka. Dakle, ustav je jasno dao uslove i pravni osnov. Znači, pravni osnov mora postojati, uslovi za formiranje vlade moraju postojati i oni postoje u tom 103. članu, gdje je vrlo jasno rečeno. Znači, dakle, nema prelaznih, dolaznih, nedolaznih i naknadnih vlada. Nema, postoji vlada. Jedna stvar. Druga stvar, molim vas, opet otvaranje priče. Prvo, politikanske priče, s jedne strane, partitokratije, i s druge strane, otvaranje priče na nivou politikoloških aspekata, što je sasvim okej. Razni tipovi i modaliteti vlada.
koje sam već pomenuo. Dakle, mi imamo tu vrlo jasnu ustavno-pravnu situaciju. Vlada nastavlja sa radom do izbora nove vlade. Prema tome, kad uđete u sadržinu funkcionisanja te vlade koja je nastavila da radi, onda je ona u 100%, ali u 99% svojih kapaciteta ona funkcioniše. A zašto? Zato što postoji samo jedna odredba u Ustavu, molim vas, koja ograničava funkciju redovne vlade, a to je da ne može da raspušti Skupštinu. Prema tome, u pravu postoje tumačenja prava, ne čitanje zakone, čitanje ustava i čitanje normi. Prema tome, ovdje kako god upotrebite bilo koje tumačenje, naročito argumentum a contrario tumačenje, onda dolazite do tog pravnog stanovišta. Znači, vlada je u punom kapacitetu, samo ne može da raspušti Skupštinu. Prema tome, nema druge i treće vlade ograničenih, neograničenih kapaciteta kao što imate zagovornika kojima bi to odgovaralo. Znate. E sad, poštujem i te stavove, samo se ne slažem sa njima, ali znate šta je elementarno? Elementarno je ako imate kontrastav. Možemo mi da se ne složimo, to je normalno u pravu, u tumačenju prava. Ali molim vas, ako imate kontrastav, onda dajte pravni osnov za takav stav. A neće niko da da pravni osnov. Neće niko da kaže, e pa ne može, vlada mora biti u ograničenim kapacitetima, ona može samo to da radi. Zašto? Pa zato što je članom Ustava toga i toga propisane su granice ovlašćenja te prelazne vlade. Naredne sedmice očekuje se sastanak glavnog odbora SNP-a, tako da ćemo imati jasniju sliku o konceptu manjinske vlade. Vidimo se za 7 dana sa novim informacijama.